Ni gotovo dva mjeseca od inicijative ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića da se razriješi direktor policije Zoran Brđanin, ovaj akt ne dolazi na dnevni red vlade jer još nije prošao kadrovsku komisiju. Ipak, neće još dugo biti tako, uvjeravaju članovi vlade iz redova demokrata. Ima, naravno, razmimoilaženje u mišljenjima. Ja vjerujem da će se to desiti, ajde da kažem, u dogledno vrijeme, jako brzo u narednom periodu. Insistiramo na tome. Da vlada odluči o tome, insistirao je danas i lider demokrata i potpredsjednik vlade Aleksa Bečić, napominjući da iza inicijative stoji velika većina parlamenta. Mi smatramo da je potrebno da se taj stav od strane vlade ispoštuje i da vlada donese odluku o razrješenju gospodina Brđanina. Vjerujem da bi takva jedna odluka, a evo vraća vas na ovo što se dešavalo prethodnih dana, dakle rezultata ima, vjerujem da bi takva jedna odluka značajno doprinijela još boljim rezultatima bezbjednosnog sektora i pravosuđa u Crnoj Gori i smatram da je to nasušno potrebno u ovom trenutku i naravno mi smo insistirali na tome i to će tako biti, vidjet ćete. Upitani da li dijele stav ministra pravde Andreja Milovića da je u bezbjednosnom sektoru stanje zabrinjavajuće, predstavnici vlade iz Demokrata kažu da ga demantuju posljednje akcije hapšenja. Ja ne dijelim to mišljenje, Naravno, postoje problemi, to je evidentno. I bezbjednosni sektor, dok je barem, ajde da kažem, pod rukovodstvom demokrata, neće omanuti u tom zadatku, već će ga dovesti, kao što sam rekao, kao i vlada, vrlo efikasno i vrlo odlučno do kraja. Dok predstavnici vladajućih PES-a i demokrata pokušavaju da nađu zajedničko rješenje u bezbjednosnom sektoru, Brđanin će morati da odlučuje o svojim najbližim saradnicima. Kako je potvrđeno televiziji Vijesti iz policije, početkom marta ističe VD mandat trojici pomoćnika direktora. I to Milutinu Vasiljeviću u sektoru granične policije, Milošu Rakonjcu u sektoru policije posebne namjene, kao i Draganu Goroviću, vršiocu dužnosti pomoćnika direktora za sektor opšte nadležnosti. Kako su nam objasnili iz policije, ako se do početka marta ne završe konkursi za te pozicije, raspisani u oktobru prošle godine, Brđanin će shodno zakonu predložiti ili produžetak VD mandata ili rasporediti nove vršioce dužnosti. U policiji nam je rečeno i da su trenutno svi načelnici u privremenom statusu. Razlog je isti. U toku su interni oglasi raspisani prošle godine. Kažu da dinamika novih raspoređivanja načelnika zavisi od predloga rukovodilaca po linijama rada u hijerarhiji rukovođenja uprave policije i na kraju od odluke direktora.